Svaka ti čast, uvaženi gledaoci, sa nama ovog jutra 13-godišnja gitaristkinja Kristina Miljenović iz Kotora, koja je osvojila još jednu prvu nagradu na online međunarodnom takmičenju iz Beograda. Kristina, dobro jutro i dobrodošla. Dobro jutro, hvala na pozivu. Koju smo kompoziciju upravo čuli? Prvo ste čuli Nokturno od Slavka Fumića. Koliko je bilo učesnika u ovom online takmičenju? Jesi li upravo tu kompoziciju? Da. Kako je izgledalo samo takmičenje? Zbog ove pandemije koronavirusa to takmičenje bilo online. Bilo je ukupno 84 učesnika u svim disciplinama gitare. Bilo je puno učesnika iz 12 zemalja. Dobila sam tu prvu nagradu u 6. kategoriji. Da, iznenađenje za tebe ili možda ne? Pa nije, zato što je to bilo online i svako imao pravo da se prijavi. I zato sam i očekivala da će biti puno učesnika. Koliko si se dugo pripremala za to? Za ovo takmičenje sam se pripremala baš dugo. Po nekoliko mjeseci sam vežbala ove kompozicije. Upornog vježbanja. Ovo je tvoje 4. takmičenje ove godine sa zapaženim rezultatima i nagradama. Pa da čujemo gdje si se sve to takmičila. Da, ovo online takmičenje International Music Competition Beograd, to je prva nagrada. Također i na još jednom online takmičenju u Skadru u Albaniji, Pjetar Gaci, osvojila sam također prvu nagradu u D kategoriji, a prije ove pandemije koronavirusa sam u Beogradu u martu osvojila 4. mjesto prije finala, pošto smo imali 2 etape i u finalu sam opet osvojila 4. mjesto i također krajem maja u Tiftu na internacionalnom takmičenju Montenegro International Guitar Competition osvojila sam 2. nagradu. Kristina, svaka ti čast. Ovog ljeta ćeš svirati na festivalu Dom Brankovi dani muzike u okviru Kotor Art Talenti. Tako je, u okviru Dom Brankovi dani muzike, Kotor Art Talenti, bit će 15. jula u našoj muzičkoj školi Vida Matjan u koncertnoj sali. Kakvi su još planovi za ovo ljeto?
Planovi su i da sviram na Don Brankovim dani muzike, to je na pjacama i na trgovima u Kotoru i također krajem jula ovog mjeseca idem na usavršavanje u ljetnju školu u Bosni, u Zlaći. Dolaze puno poznati profesori kao što su moj omiljeni profesor Sanel Redžić i sa njim je veoma zadovoljstvo da radim. Također Tal Harović, on je profesor iz Izraela i Predrag Stanković, profesor gitare iz Bosne. Pa to sam htjela te pitam da li imaš uzore i čije kompozicije zapravo voliš da izvodiš? Uzor mi je gitarista i profesor Sanel Redžić. Mnogo volim da radim s njim. Uvijek mi pomogne. Također omiljene kompozicije mi je ova Nokturna od Slavka Fumića što sam odsvirala. Imaš 13 godina, koliko dugo već se baviš sviranjem gitare? Bavim se od svoje 7. godine. Sa 7 godina sam počela da sviram gitaru. Prva 3 u klasi profesora Dražena Jokovića, a sada sam trenutno u klasi profesora Romea Lukšića u muzičkoj školi Vida Matjan. I također sad ću u 8. razred i sviram skoro 8 godina. I uspješno ti usklađuješ obaveze i u školi osnovnoj i u muzičkoj školi. Ništa mi nije teško da uskladim jer sam tako napravila plan i program i onda tako radim. Uvijek sam organizovana. Svaka čast. Kako ćeš provesti ljeto? Pa ljeto će biti radno, naravno vežbaću, obnavljam i program da bi svirala na trgovima i pjacama Kotora, Dom Brankovi dani muzike. Naravno pripremam se za ljetnju školu i nadam se, pošto i sredinom avgusta idem na još jednu ljetnju školu, to je Guitar Art Summer Fest u Herceg Novom i nadam se da će se isto to održati. Kristina, hvala ti najljepša na gostovanju i mi ti želimo mnogo, mnogo uspjeha. Hvala Budi i dalje vam tako puno. vrijedna i talentovana. Sa nama bila gitaristkinja Kristina Miljenović iz Kotora.